Još par informacija prije sporta. U Podgoričkoj Delti održava se turistička manifestacija Isplaniraj odmor, u kojoj je predstavljena ponude gotovo iz svih krajeva Crne Gore. Cilj ovog mini turističkog sajma je promocije ponude sa akcentom na aktivni odmor i avanturistički turizam. Na manifestaciji Isplaniraj odmor posjetioci imaju priliku da se upoznaju sa ponudom turističkih organizacija i agencija, ekosela, nacionalne aviokompanije, osiguravajućih kuće i klubova adrenalinskih sportova. Manifestacija, dakle Isplaniraj odmor, ima za cilj promociju turizma, turističke ponude, ali i popularizaciju aktivnog odmora i avanturističkog turizma. U Podgoričkoj Delti ponudu su predstavile i lokalne turističke organizacije Podgorice, Žabljaka i Nikšića. Učesnici smatraju da su ovakve manifestacije veoma značajne, jer u njima vide šansu da svoju ponudu približe Podgoričanima, ali i posjetiocima iz drugih krajeva Crne Gore. Danas je ovdje ukupna turističko-ugostiteljska privreda Žabljaka, svi hoteli, restorateri, privatni apartmani, autokampovi, splavari, dali su svoju ponudu, tako da se svi zajedno predstavljamo danas na ovom sajmu. Početak predstojeće ljetne turističke sezone. Ja smatram da je zaista Nikšić 50 km od Podgorice, bogom dan da u toku vrelih ljetnih mjeseci kad Podgoricom udari ona Podgorička jara, treba doći i na ovu drugu stranu sjevernije posjetiti čari Krupca ili okolnih planina. Podgorički izviđači također su imali zapažen nastup na ovom mini sajmu. To je prilika da predstave najmlađe članove. U izviđače sam godinu dana. Mini izviđače pomažemo prirodi, usađujemo, pomažemo ljudima. Pozivamo ih na druženje, dajemo apel njima da čuvaju prirodu, da je poštuju, jer ukoliko ne budemo čuvali, neće ni ono nas čuvati. Za posjetioce ovo je šansa da isplaniraju odmor ako to do sada nisu učinili. Mene konkretno interesuje neki fin aranžman za 21. maj, tako da se nadam da ću nešto možda naći interesantno. Ja se samo radujem što vidim da ima nešto sa Žabljaka. Ponuda, to je vrlo važno. Ako nema ponude, onda čovjek ne može ni da zna što sve ima. Organizator je za sve posjetioce pripremio nagradne igre, a radno vrijeme sajma je od 11 do 20 sati.